Dobroveče, ovo su vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 21. april. Na vakcinalnom punktu u Pazovački bazeni sutra će prvu dozu cepiva primiti preko 300 sugrađana. Revakcinacija se obavlja u prepodnevnim časovima, dok je za prvu dozu vakcine rezervisan popodnevni termin. U četvrtak i petak građanima će na raspolaganju biti ruska Sputnik V vakcina. Saznaje radio televizija Stara Pazova u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. Masovne vakcinacije bez poziva za sada neće biti. Dom zdravlja svakodnevno prima spiskove e-uprave i vrši imunizaciju isključivo na osnovu istih. U nadležnom domu zdravlja sutra očekuju i nove doze ruske vakcine i vakcine Pfizer-BioNTech. Svako od građana koji je iskazao interesovanje za vakcinacijom putem e-uprave biće pozvan na imunizaciju. O vakcinaciji mimo punkta na pazovačkim bazenima građani će biti obavešteni. Kada je u pitanju epidemiološka situacija, u Staropazovačkoj opštini trenutno je mirna. Registrovano je još 23 novoinficiranih, dok je broj trenutno aktivnih slučajeva 435, govore podaci Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica. A u Srbiji za poslednja 24 sata potvrđeno je 2864 novih slučajeva koronavirusa od 15.000 testiranih, dok je od posledica koronavirusa preminulo još 37 osoba. U sklopu međunarodne akcije pojačane kontrole brzine, koja se sprovodi u 30 evropskih zemalja, od danas i na putevima Srbije realizuje se tradicionalna godišnja akcija pod nazivom Speed Marathon. Širom Evrope brzina se meri 24 sata neprekidno. Tomislav Petrović iz Agencije za bezbednost saobraćaja kaže da će u narednih 7 dana 24 sata patrole policije biti na terenu. Petrović je naveo da je ove godine zabeleženo 20 poginulih manje na putevima nego prošle godine, a od početka godine oko 45 pešaka je izgubilo život, među kojima i 4 dece. U nastavku servisne informacije. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija obaveštava korisnike da je isključenje vode za radnu zonu u Novoj Pazovi od kružnog toka u Novoj Pazovi prema Starim Banovcima, koje je bilo najavljeno za 20. april, odloženo iz tehničkih razloga. Navedeno isključenje vode biće u četvrtak 22. aprila i to u periodu od 9 do 14 časova, kako bi se planirani radovi na vodovodnoj mreži završili. Za sve dodatne informacije kontaktirajte Vodovod i kanalizaciju na broj telefona 022 321 265. Rezerve svih komponenti krvi su na minimumu ne samo eritrocita i trombocita, već i komponenti koje imaju duži rok čuvanja. Saopštio je Institut za transfuziju krvi i apelovao na građane da se priključe akcijama dobrovoljnog davanja krvi. Redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u Staroj Pazovi biće održana u subotu 24. aprila u prostorijama osnovne škole Heroj Janko Čmelik u periodu od 9 do 13 časova. Akciju organizuju Crveni krst opštine Stara Pazova i Pokrajinski zavod za transfuziju krvi uz sve mere prevencije od COVID-19. Najava dva kulturna događaja. Iz Centra za kulturu Stara Pazova za 22. april, dakle za četvrtak, najavljuju druženje sa čuvenim jugoslovenskim glumcem Zijahom Sokolovićem od 19 časova. U pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, a karte za kabaretsku predstavu Lijevo desno glumac već su u prodaji po ceni od 500 dinara i mogu se rezervisati i kupiti na blagajni pozorišta u Staroj Pazovi. Iz kulture još jedna vest, još ćemo tu biti. Naziv je tradicionalne izložbe koja će sutra u 19 časova biti otvorena u galeriji Kulturnog centra u Novoj Pazovi. Pred publikom će se naći radovi 49 slikara i vajara. Otvaranju će, osim umetnika, prisustvovati i pevačka grupa Omladinskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava, dok će posetioci radove vaskršnje izložbe moći da pogledaju u narednih mesec dana u skladu sa merama opšte prevencije. Stigli smo i do sporta. Miomir Kecmanović je izborio plasman u četvrtfinale na Srbija Openu. On je u meču osmine finala, prvog u singlu, trećeg dana turnira, pobedio 129. igrača sveta Artura Rinderkneša 6-3, 3-6, 6-3.
Bio je to njihov prvi okršaj na ATP turnirima i Kecmanović je dobro odradio posao, a u četvrtfinalu će igrati sa pobednikom meča Novaka Đokovića i Sun Vukvona. Tamara Grčić, učenica Staropazovačke gimnazije Branko Radičević, postala je prvak Srbije u karateu u kategoriji do 53 kg. Na školskom takmičenju državnog nivoa Tamara je ostvarila apsolutnu dominaciju i postala šampion Srbije. Školsko prvenstvo Srbije u organizaciji Saveza za školski sport Srbije i Karate Federacije Srbije održano je u nedelju 18. aprila ove godine u Beogradu u sportskom centru Voždovac na Banjici. Sutra malo toplije, prepodne pretežno sunčano, posle podne na oblačenje. Vetar slabi, umeren, južni i jugozapadni, a u toku noći severozapadni. Najniža temperatura od 1 do 9, a najviša od 18 do 21 stepena. Toliko u vestima. Hvala na pažnji i prijatno uz programe Radio i Televizije Stara Pazova.